U subotu i nedelju odigrane su utakmice 22. kola Srpske lige Istok. Postignuti su sledeći rezultati. SFS Borac, Moravac Orion 1-0. Dunav Radnički Pirot 1-2. Temnić Budućnost 1-0. Jagodina Tabana, Jedinstvo Paraćin 4-0. Rtanj Pukovac 7-1. Trstenik PPT, GFK Dubočica 1-1. OFK Sinđelić za Planjac 1-0. Radan, Car Konstantin 2-2. Jedinstvo Bošnjaca, Radnički Svilajnac 1-3. Gledamo tabelu. Prvo i drugo mesto sa 54 boda zauzeli su Radnički Pirot i Temnić. Treći je Car Konstantin sa 40. Slede Budućnost 39. Moravac Orion 37. Jedinstvo Bošnjaca 35. Sedmo i osmo mesto zauzeli su OFK Sinđelić i Jagodina Tabane sa 34 boda. Deveto i deseto mesto dele za Planjac i SFS Borac sa 31 bodom. Dunav je na 11. mestu sa 27. Slede Trstenik PPT sa 26. GFK Dubočica sa 24. Radnički Svilajnac sa 23, Rtanj sa 20, 16. i 17. poziciju na tabeli zauzeli su Radan i Jedinstvo Paraćin sa 18 bodova, dok je poslednji na tabeli Pukovac sa 13 osvojenih bodova. U subotu i nedelju odigrane su utakmice 20. kola zone Istok. Postignuti su ovi rezultati. Majdanpek Timok 0-1, Đerdap Bukovik 1-1, Moravica OFK Slatina 2-1, Malošište Kablovi 2-1, Naša Krila Orljane 2-1, Svrljig BSK 2-0, Timočanin Hajduk Veljko 1-1, Rudar Alpos Brodoremont 1-3. Gledamo tabelu. Prvo i drugo mesto zauzeli su Timočanin i Timok sa 45 bodova. Treći je Hajduk Veljko sa 43. Slede Moravica sa 40, Đerdap sa 30 osvojenih bodova. Šesto, sedmo i osmo mesto zauzeli su Kablovi, Naša Krila i Brodoremont sa 29. Deveti na tabeli je ekipa Orljane sa 27 bodova. Slede Bukovče sa 26, OFK Slatina i Svrljig sa 23, Malošište i Majdanpek sa 22 boda. Poslednja dva mesta na tabeli zauzeli su BSK 19 i Rudar Alpos sa 2 osvojena boda. Za vikend su odigrane i utakmice 21. kola Zaječarske okružne lige. Gledamo rezultate. OFK 019, OFK Rtanj 3-0, Graničar OFK Knjaz 4-0, Osnić Ozren 4-1, Rudar Vrška Čuka Rgotina 4-0, Kosovo Midžor 1-1, Trebić Sloga Minićevo 7-1, Radnički Bučije Podvis 2-0. Prvo mesto na tabeli zauzeo je OFK 019 sa 53 boda, slede Radnički 47, Rudar Vrška Čuka 43, Malinik 42, Midžor Kalna 31, Trebić 30. Sedmo i osmo mesto na tabeli zauzimaju Velika Jasikova i Graničar sa 29. Deveti Omladinac sa 27. Slede Ozren sa 24, Osnić 23, Rgotina 21, OFK Rtanj 19, Bučje Podvist, Kosovo sa 18 i posljednja dva mesta na tabeli zauzimaju OFK Knjaz sa 13 i Sloga Minićevo sa 5 osvojenih bodova.